U hidroelektrani Pirot juče bilo svečano. Obeležen je dan preduzeća. Slavit će se i danas, ali se istovremeno i radi. Aktuelan je redovni godišnji remont postrojenja, a uspešno se realizuje i zacrtani plan proizvodnje električne energije za ovu godinu. Plan proizvodnje za ovu godinu je ispunjen sa 80%, očekujemo ispunjenje do kraja godine u celokupnom obimu i to je ono što zapravo je i svrha postojanja hidroelektrane Pirot. Ušli smo u remont 2. septembra ove godine i izlazimo 26. septembra prema planu, tako da to je prema elektroenergetskom portfelju. Elektroprivreda Srbije ulaže ozbiljna sredstva u modernizaciju i rekonstrukciju hidroelektrane Pirot. Samo u ovoj godini izdvojeno je oko 125 miliona dinara. Do sada je uloženo u proteklom periodu od 2014. na ovamo oko 250 miliona dinara u modernizaciju i rekonstrukciju pogonskog postrojenja, dakle hidroelektrane Pirot. Inače, EPS polaže veliku pažnju i proizvodnim kapacitetima i distributivnim kapacitetima u koje inače uloženo oko 3 miliona evra, kao što je rekao direktor. Veoma je značajno za elektroenergetski sistem ovakvi radovi kao što radimo sada i kao što planiramo za naredni period tokom narednog remonta i u nekom daljem periodu što se tiče investicija koje su i ranije najavljivane. Hidroelektrana Pirot naredne godine slavi veliki jubilej, 30 godina postojanja i rada. Već sada se zna da će tokom narednog leta u remont postrojenja biti investirano oko 150 miliona dinara.